Novinar Pavel Zarubin pokazao je u reportaži za televiziju Rusija 1 set poklona koje je dobio svaki učesnik samita Azijsko-pacifičke ekonomske saradnje na kojem je učestvovao i ruski predsjednik Vladimir Putin. Posebnu pažnju svih učesnika privukla je igračka na Putinovom stolu. Učesnici samita su dobili tablicu sa nazivom Zemlje, značku sa simbolom samita i nekoliko suvenira. Novinar je primetio da je predsjednik bio iznenađen novim stvarima na stolu. Tokom pauze, kako je rekao Zarubin, na Putinovom stolu bili su i drugi suveniri. Pažnju šefa Rusije privukle su monete kao i raznobojna igračka sa jednim okom. Putin ne samo da razgleda, nego odlučuje i da na stolu izgradi određenu strukturu. Kutija sa spomen monetama služi kao postolje, ispričao je voditelj o sudbini igračke. Kako se kasnije ispostavilo, u pitanju je bio privezak za ključeve. Kakve veličine bi trebalo da budu ključevi na takvom privesku, zapitao se novinar, pretpostavljajući da uz njega treba nositi ključeve koji su najvažniji za svaku zemlju. Putin je u petak učestvovao na samitu foruma Azijsko-pacifička ekonomska saradnja, koji je ove godine održan u online formatu organizacijom sada predsedava Malezija.